Na današnjoj sednici Skupštine grada Sombora poslanici su usvojili rebalans budžeta za tekuću godinu. Rebalansom su obuhvaćeni novi obim prihoda i rashoda budžeta grada Sombora kao rezultat uključivanja prenetih sredstava iz prethodne godine, namenskih transfernih sredstava iz budžeta Autonomne pokrine Vojvodine i Republike Srbije, rasporeda istih po korisnicima i bližim namenama u rashodnom delu budžeta, kao i iz potrebe pojedinih budžetskih korisnika za promenama apropriacija. Sem toga, usvojena je odluka o vidovima stambene podrške koja se donosi kako bi se uskladile norme sa zakonskim odredbama, a predviđa da grad Sombor na svojoj teritoriji sprovodi dva vida stambene podrške i to dodelu stana u zakup u vidu neprofitne zakupnine i stambenu podršku poboljšanja uslova stanovanja u vidu dodale građevinskog materijala. Oba vida stambene podrške sprovodit će se putem javnog poziva na kome će zainteresovani građani imati pravo da učestvuju. Usvojena je i odluka o izmenama i dopunama prava korisnika socijalne zaštite, a sem toga doneta su rešenja o prvim izmenama i dopunama programa poslovanja javnih komunalnih preduzeća Prostor, Čistoća i Vodovod Bezdan za tekuću godinu. Poslanici su raspravljali o ukupno 10 tačaka dnevnog reda, a sednicom je predsedavao predsednik skupštine Zoran Rus.